Ruske oružane snage ušle su u predgrađe Časov Jar u Donjeckoj narodnoj republici, neprijatelj je za godinu dana podigao ozbiljno utvrđenje u gradu, njegova teritorija je minirana, rekao je za RIA Novosti savjetnik šefa DNR Denisa Pušilina Jan Gagin. Od naših pozicija do samog grada, do Časog Jara, ostalo je još oko pola kilometra, ali je, u principu, otprilike to. Recimo da smo već u predgrađu, rekao je. Prema Gaginovim rečima, neprijatelj je izgradio prilično ozbiljno utvrđeno područje u samom gradu, tako da ruske snage kontrolisano napreduju, a glavni zadatak je zaštita ljudstva. Prema Gaginovim rečima, u gradu su izgrađena inženjerska utvrđenja, teritorija je minirana, zbog čega je ofanziva postepena. Moramo da shvatimo da se neprijatelj povukao u Časov Jar nakon našeg zauzimanja Artiomovska, ukrajinski Bahmut. Prim. Prev. Postoje i inženjerska utvrđenja i minska polja. Neprijatelj se ozbiljno ukopao za to vreme, pripremali su se, objasnio je sagovornik agencije. Gagin je dodao da je ruska vojska blizu preuzimanja vatrene kontrole nad svim putevima snabdevanja grupe oružanih snaga Ukrajine u Časovom Jaru i ometanja njihove logistike. Postoji nekoliko puteva, s obzirom na to da su sada naša artiljerija i avijacija počele da stižu upravo do ovih puteva. Zahvaljujući tome, Časov Jar bi zaista mogao da izgubi značaj kao transportno čvorište za grupu ukrajinskih trupa na ovom sektoru fronta, rekao je on, napominjući da će tokom vremena oružane snage Ukrajine izgubiti priliku da snabdevaju trupe. Dan ranije je Ministarstvo odbrane Rusije izvestilo da su na Donjeckom pravcu borci grupe trupa Jug zauzeli povoljnije položaje. Porazili su ljudstvo i tehniku 24. 28 i 53 mehanizovane, 5 jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine, kao i 241 brigadu teritorijalne odbrane kod Časovog Jara, Kurdjumovke i Krasnogorovke u Dnr.